U kanjonu Jerme, koji mnogi nazivaju i srpskim Koloradom, i ove godine okupiće se ljubitelji prirode iz Srbije i inostranstva. Tokom petodnevnog avanturističkog festivala za učesnike je organizovano 20 programa prilagođenih i deci. Među njima planinarenje, sportsko penjanje, spuštanje užetom niz stene, planinsko trčanje i planinski biciklizam, avanturistička trka sa preprekama za najmlađe, ali i kreativne, umetničke i ekološke radionice. Festival traje 5 dana. I u okviru festivala mi našim posetiocima nudimo preko 20 različitih programa koji obuhvataju outdoor aktivnosti, kulturno-umetničke radionice i radionice vezane za ekologiju. Svi ti programi su prilagođeni različitim starosnim strukturama gde mogu učestvovati i deca, ali i stari ljudi. Prijavljivanje učesnika za ovogodišnji festival je do 1. avgusta na sajtu neat-srbija.com. Jerma svojim tokom spaja Pirot, Babušnicu i Dimitrovgrad. Festival podržavaju i turističke organizacije ovih lokalnih samouprava. Zajednički cilj je promocija turističkih potencijala kanjona Jerme. Zadovoljstvo mi je što će se ove godine deo aktivnosti održati na teritoriji opštine Babušnica. Biće obuhvaćeni planina Ruj, Asenovo Kale i Cedilka. Radujemo se saradnji svih turističkih organizacija koje zajedno dele prostor kanjona reke Jerme i nadamo se i budućoj saradnji sa svima i našom opštinom, sa gradom Pirotom i opštinom Babušnica. Turizam sam po sebi ne prepoznaje granice i mi se trudimo da sva ta dešavanja, manifestacije, trke, sportske dešavanja budu na neki način deo turističke ponude i Pirota, Dimitrovgrada i Babušnice. I minuli godina smo zajedno sa upravljačem rezervata prirode dosta radili na infrastrukturi, na turističkoj infrastrukturi. Nastavlja se i uređenje staza i drugih lokacija u kanjonu ove reke za potrebe festivala, ali i za sve turiste tokom godine, potvrđuju i u šumskom gazdinstvu Pirot koje upravlja ovim specijalnim rezervatom prirode. Zadovoljstvo je raditi na jednom ovakvom projektu zato što se vidi da u razvoju turizma imamo jedno kooperativno upravljanje i učešće svih predstavnika svih opština, nevladinog sektora i turističkih organizacija. Nastojećemo da i ove godine obezbedimo neki dodatni sadržaj. Ideja organizatora je da ovim festivalom obuhvate sve turističke potencijale kanjona Jerme kroz ekološke sadržaje. Realizaciju aktivnosti u okviru ovog festivala podržalo je i Ministarstvo zaštite životne sredine.